Drugo pitanje, slušao sam predavanja koja kažu da suze koje se pojavi u namazu zbog straha od Allaha, Allahove kazni zapravo znači džennet za samog čovjeka. Možete li to pojasniti? Ne znam šta je neko slušao, ono što imamo jeste vrijednost, generalno vrijednost plakanja i straha prema Allahu tebarak ve taala, jer je došlo u vjerodostojnom hadisu da Allah poslanik kaže dva oka, dvije vrste očiju vatra neće pržiti, jedno od ta dva oka jeste i oko koje je plakalo i straha prema Allahu. Tako da plakati u namazu i straha prema Allahu ima svoju vrijednost, ali da je to neki džennet i da je to, nije mi nešto poznato, osim ako se time misli kao neki vid metafori, znači da čovjek plakajući u namazu od straha i straha prema Allahu doživjet će, znači, neku širokogrudnost, opuštenost, uživaće da je to njegov, znači, džennet na dunjaluku, tako to bi se moglo shvatiti.